Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu baštini tradiciju prijeratnog Sarajevskog mašinskog fakulteta, a danas obilježava značajan jubilej, 25 godina od nastavka rada u Republici Srpskoj, odnosno u Istočnom Sarajevu, prerastao je u respektabilnu visokoškolsku ustanovu. Danas Mašinski fakultet ima 300 studenata, od čega na prvom ciklusu 270. Fakultet je prvo bio osnovan u Vogošći, zatim je preseljen na Pale, poslije smo našli konačnu lokaciju ovdje na prostoru Istočnog Sarajeva, odnosno Lukavice. U početku je zaista bilo teško, međutim negdje oko 2010. godine, poslije stabilizacije, školovanja naših pojedinih kadrova i visokog opremanja u smislu naučno-tehnoloških kapaciteta, fakultet danas smatramo predstavlja visoko rangiranu i renomiranu ustanovu u području edukacije, mašinske struke i u području naučno-istraživačkog rada. Studenti rado upisuju ovaj fakultet jer su svjesni da ovdje mogu steći znanje i diplomu koja će im vrlo brzo omogućiti posao u struci. Bilo je mnogo toga što me privlačilo da upišem baš mašinski fakultet, a i naravno to je jako cijenjen fakultet i mnogo je lako doći do posla sa ovim fakultetom. Završilo se, trenutno sam, nemam posao, čekam, nadam se da će biti perspektivan fakultet, tako da nemam neki, ne sekiram se, bit će nešto. Završio sam mašinstvo 4 godine. Na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu, smjer proizvodno mašinstvo. Ovaj fakultet mi je dosta značio, samim tim što sam naučio dosta stvari i što mi je pomogao brzo da nađem posao, da se zaposlim i tako nastavim olakšan život dalje. Zaposlio sam se u Servisteku, modelovanje firme iz Španije. Zadovoljan sam samim tim i sa svojim znanjem, naravno, što sam odmah počeo da radim projekte. Na Mašinskom fakultetu Univerziteta Istočno Sarajevo do sada je na prvom ciklusu diplomiralo 311 mašinskih inženjera, 33 studenta su završila drugi ciklus studija, a odbranjeno je 16 doktorskih disertacija.